Bio je glas generacije, umjetnik koji je ostavio traga na karijerama i životima mnogih. Tamo da putujem. Šibenčanin kojemu je muzika bila život. Pisao je pjesme, poeziju, komponovao muziku za sebe i brojne druge. Pobjeđivao na festivalima, dobio mnoge nagrade. Radio za televiziju, film, teatar. Svirao više instrumenata. Snimio desetke albuma. Riječima Miroslava Krleže i Tina Ujevića dao novu muzičku dimenziju. Nastupao je širom bivše Jugoslavije, često sa suprugom Gabi Novak, sa kojom je decenijama bio u braku. Njegove pjesme u njenoj izvedbi mnogi pamte. Život i svestranu karijeru, najviše posvećenu šansonu, prekinula je bolest, a muzičku tradiciju obitelji nastavlja sin Matija, također uspješan muzičar. Sanja Fazlagić, Al Jazeera. Tamo da putujem.